Ovogodišnja manifestacija na temu Budućnost muzeja, nove ideje, nove prakse održava se nakon pola godine u stalnom terminu, pošto se zbog pandemije prošlogodišnja održala u novembru. U Prijepoljskom muzeju, pored stalnih i gostujuće izložbe posvećene dr. Đorđu Radiću, poljoprivrednom prosvetitelju i naučniku, za posetioce su pripremljeni i drugi programi. Već u subotu imamo, ako bude vreme dozvoljavalo, na letnjoj sceni promociju knjige Saga o Kajevićima, našeg sugrađanina, poznatog časovničara i zlatara Sejada Setka Kajevića, koji je napisao jednu izvanrednu knjigu, atipičnu za takve porodične monografije, i baš je porodica, jedna od najbrojnijih prijepoljskih familija Kajevića, dobila baš jednu vredno delo, Seharu, u kojoj su pohranjeni svi ti podaci iz njihove prošlosti. Već u ponedeljak imamo i drugu promociju knjige, također aktuelnu, našeg poznatog književnika, pesnika Enesa Halilovića iz Novog Pazara. Radi se o njegovom novom romanu Ljudi bez grobova, za koji je dobio prestižnu Vitalovu nagradu, a s ovim romanom je bio i u najužoj konkurenciji za Ninovu nagradu za roman godine 2020. kao i za nagradu Meša Selimović. U okviru programa Proleće u Avliji najavljeni posetioci će moći da vide nedavno rekonstruisano dvorište Begovske kuće Jusufa Gića na Čajru, kao i autentični interijer kuće u kojem je smeštena etnografska postavka. Manifestaciju i ove godine prati nagradni konkurs. Prošle godine to je bilo Predstavi svoj muzej u kratkoj videoformi, ne dužoj od 3 minuta, i tada uz brojne priloge naš sugrađanin, akademski vajar i istoričar umetnosti Mirko Antonije Malešić je dobio 3. nagradu predstavljajući muzej u Prijepolju. Ove godine tema nagradnog konkursa je Predstavi svoj omiljeni muzejski predmet. Pa tim povodom također se radi o kratkoj videoformi do 3 minuta, tim povodom i pozivam sve naše sugrađane, posetioce muzeja da dođu da predstave svoj najomiljeniji muzejski predmet u našoj zbirci i da učestvuju u konkursu za vredne nagrade. U okviru manifestacije u subotu 15. maja obeležava se Evropska noć muzeja, kada će muzej u Prijepolju biti otvoren od 16 do 22 sata.